Počela je treća četvrtina utakmice 10. kola regionalne lige, grupa A. Ekipa Radivoja Koraća posle 20 minuta vodi protiv Grosuplja rezultatom 32-25. 12 poena Andrijane Vasović u domaćem timu, a prva trojka u drugom poluvremenu i ukupno 9. poen za Natošu Bučevac, 35-25. Najveća prednost Koraća. U redovima gošći 13 poena, Aline Gerkeš koja je upravo pogađa svoju trojku, trojka na trojku. Druga trojka Line Gerkeš, 35-28. Gerkeš je presekla ovu akciju Koraća i pogodila 18. njen poen, 35-30. Kastelić, druga lična greška. Prekršaj nad Bučevac. Mandić. Pogađa Sanja Mandić. Iskoristila je prazan prostor uz čajnu liniju. 6. njen poen. Pokušala je Bajrektarević, nije uspela uz zvuk sirene. Mandić. Sama Sanja Mandić koristi prazan prostor u reketu gošći. 8. poen Sanja Mandić. 39-30. Istekao je drugi minut igre u trećoj četvrtini. A prekršajem Vladinka Erek zaustavlja Anitu Kastelić. Biće 2 slobodna bacanja za kapitena gostujućeg tima. 4 poena Anite Kastelić u prvih 20 minuta. 5. njen poen. I 6. poen. 39-32. Drugi prekršaj, igračica sa brojem 3, Maša Gabriel. Druga timska Grosuplja u trećem periodu igre. Mandić. Nije pogodila ovog puta Sanja Mandić. Abramović. Prekršaj Lidije Vučković, njen treći prekršaj. Prva igračica, tačnije druga igračica sa 3 lične, ima i Nevena Vučković 3 lične ekipi Koraća. Kod gošći Gerkeš i Teri po 3 prekršaja za sada. Abramović. Gerkeš. Teri. Ističe vreme za napad gošći. Abramović, lepo je prošla Rebeka Abramović. Pogodila svoj treći poen. 39-34. Smanjuje Grosuplje prednost Koraća, a najefikasnija u domaćem timu Vasović povećava na 7 poena, 41-34. 14. poen Andrijane Vasović. Teri pa Kastelić. Abramović. Lepo zamišljen, ali ne sprovedeno u delo. Lopta pripada Koraću. Vasović. Mandić.
6. poen Sanja Mandić u nastavku utakmice, ukupno 10. 43-34, timeout za ekipu Grosuplja, odnosno trenera Slavka Duščaka. Neugodna povreda Sanja Mandić, zbog toga je morala da napusti igru. Vučković, pa... Ostaje lopta u posjedu domaće ekipe. 4 sekunde za napad ima Korać. Ističe vreme. Isteklo je vreme za napad domaćeg tima. 43-34, 5 minuta, 46 sekundi do kraja ove četvrtine. Lopta za Grosuplje. Gabriel za 3. Nije pogodila. Lopta kod Vasović. Nije pogodila Vasović, nije bilo ni prekršaja. Kastelić pa Gabriel. Zaboravile su košarkašice Koraća na Gerkeš. 20. njen poen. 43-36. Prekršaj nad Lidijom Vučković. Treći prekršaj za Kastelić. Nadigrale su košarkašice Koraća odbranu Grosuplja. Pogađa Andrijana Vasović 16. svoj poen. 45-36.
Sanja Mandić mora da napusti parket. Mora u slačionicu. U pitanju je krvarenje iz nosa. U prvom poluvremenu videli smo neugodnu povredu Anje Klaužar iz Grosuplja. U pitanju je skočni zglob desne noge. Vasović. Novi poeni Andrijane Vasović. Nezaustavljiva je večeras, 18. njen poen. 47-36. 11 poena prednosti za ekipu Koraća. 4 minute i 5 sekundi do kraja treće četvrtine. Kastelić pogađa trojku. Anita Kastelić, njen 9. poen. 47-39. Vučković, Lidija. Nesporazum u napadu Koraća. Koristi to Kastelić, 5. vezani poen. 11. za 47-41 i timeout za Miloša Pavlovića, trenera Koraća, na 3 minuta 40 sekundi do kraja treće četvrtine. Završen je minut odmora, 3:40 do kraja četvrtine, 47-41, vodi Korać. Gošće su napravile mini seriju od 5:0, 5 vezanih poena kapitena Anite Kastelić. Ekipa Grosuplja, treće plasirana ekipa u slovenačkom prvenstvu. Koristi ovaj pokušaj Lidija Vučković. 4. njen poen. Kastelić. Gerkeš. Abramović. Gerkeš. Đurić. Ističe vreme za napad. Dobra odbrana Radivoja Koraća. Nisu uputile šutne vreme gošće, pa će biti izmena u njihovim redovima. Izlazi Abramović, vraća se u igru sa brojem 6 Sandra Bajrektarević. Dakle, Grosuplje treće plasirana ekipa u slovenačkom prvenstvu. Posle prvog dela sezone imaju 4 pobjede i 3 poraza. Ispred njih su Triglav i Atlet Celje. A od ove 3 ekipe koje igraju u regionalnoj ligi, samo je Triglav obezbedio plasman u narednu fazu i borbu za titulu. Spasović je folirana, 4. lična Kastelić. 5. poen Anja Spasojević. I 6. njen poen. Pedeset 41, 2:35 do kraja. Lopta ostaje u posjedu Grosuplja. Rekli smo već da su poznati svi učesnici Super lige 6 regionalne lige.
Iz grupe A to su Radivoj Korać, Medvešćak i Triglav. Iz grupe B budućnost Kvarner i Čelik. Upravo će Čelik biti prvi rival ekipi Koraća naredne sedmice u Beogradu na startu lige iz koje će 4 najbolje ekipe igrati završni Final Four. Poeni Aline Gjerkeš, 22. poen. 51-43, 2 minuta i 2 sekunde do kraja treće četvrtine. Bučevac. Vučković, Lidija. Vasović za 3. Nije bila precizna, ali Bučevac se izborio za loptu i pritom je folirana. 5. lična greška kapitena Grosuplja Anite Kastelić. Prva košarkašica sa 5 ličnih. Vraća se u igru sa brojem 12 Rebeka Abramović. A Nataša Bučevac sa linije penala ima priliku da poveća prednost svog tima. Nije pogodila prvi put. Loš večeras procenat slobodnih bacanja domaće ekipe. Drugi put preciznija. 10. njen poen. 52-43. Tačno 100 sekundi do kraja četvrtine. Vasović. Novi poen iz Andrijanu Vasović. 20. njen poen. Dobra odbrana nje i Vučković. Đurić. Zupan. Abramović. Bajraktarević za 3. Nije bila precizna, uz zvuk sirene šutirala u Sandra Bajraktarević. Poslednji minut treće četvrtine. Korać ima priliku da dostigne najveću prednost u ovoj utakmici. I to se i desilo posle poena, i to 22. Andrijane Vasović. Po 22 poena Vasović u domaćem timu. Gjerkeš u ekipi iz Grosuplja. Abramović. Prekršajem je zaustavljena Rebeka Abramović. Prvi prekršaj Vasović, a izmena ušla je Natalija Spajić sa brojem 8 umesto Lidije Vučković u ekipi Koraća. 29 sekundi do kraja ove četvrtine. Abramović. Gjerkeš za 2. Nije bila precizna, na kraju lopta i dalje u posjedu Koraća. Bučevac. Pogrešila je Bučevac, iskliznula lopta iz ruke. Bajraktarević. Požrtvovanost Bučevac. 0,4 sekunde do kraja. Isteklo je vreme za treću četvrtinu. Ekipa Koraća vodi rezultatom 56-43, najveća prednost domaćeg tima. Pred ulazak u posljednjih 10 minuta utakmice 10. kola regionalne lige.
24-18 dobila ekipa Koraća treću četvrtinu. I ima prvi napad u posljednjem periodu ove utakmice. 2 poena Anja Spasović, ukupno 8. Te 58-43, raste prednost domaće ekipe, koja je lišena pomoći Sanje Mandić. Sredinom trećeg perioda dobila je nezgodan udarac u predelu lica, morala je da napusti parket. Nije pogodila Pija Zupan upravo u napadu svoje ekipe u četvrtoj četvrtini. Vasović. Drugi prekršaj Rebeke Abramović, bit će lopta sa strane. Nevena Vučković ubacuje loptu u igru. Spajić. Nije bio uspešan napad domaćina, na suprotnoj strani poene za Alinu Gjerkeš, njen 24. Spajić. Na kratko je Abramović presekla ovu akciju Koraća. Pokušala je Tijana Jelić, nije bila precizna. Spasojević za 2. Nije pogodila Anja Spasojević. A Pija Zupan izašla je sa loptom van terena. Blokiran je šut Spajić. Prekršajem zaustavljen nalet Maše Gabriel. Prekršaj Tijane Jelić. Izlazi iz igre Zupan, vraća se Šona Teri u igru, a prvu ličnu grešku je upisala Tijana Jelić. Đurić. Nije pogodila Abramović, ali greška Nevene Vučković. Smanjuju gošće na 58-47. Vasović za 2. Pogađa Andrijana Vasović, 24. poen. Abramović. Teri nije bila precizna, ali skok u napadu za gošće, tačnije za Gjerkeš. Spasojević, Spajić, pa Vasović. Spasojević. Nije pogodila, lopta u posjedu Đurić. Nije prošla ova lopta do Gabriel, ali lopta ostaje u posjedu gošći iz Slovenije na 7 minuta i 1 sekundi do kraja utakmice. Da kažemo da su ovo vreme igra i još jedna utakmica, posljednja u ovom ligaškom delu regionalne lige. Čelik u Zenici početkom četvrte četvrtine vodi protiv Kvarnera 53-45. Ta utakmica neće ništa promeniti u konačnom rasporedu. Čelik ostaje treći, Kvarner drugi.
Te dve ekipe prolaze u dalju fazu takmičenja u borbu za titulu. Jelić izlazi iz igre u ekipi Koroća, prvi put večeras u igri Ana Ilić, a Nevena Vučković na liniji slobodnih bacanja. Treći njen poen. I četvrti njen poen. 62-49. Lepa akcija domaćeg tima, Ana Ilić prvi poeni na ovoj utakmici centra Radivoja Koraća, 64-49. Gerkeš za 3, pogodila je Alina Gerkeš, 27. njen poen, ubedljivo najefikasnija u svojoj ekipi, trenutno najefikasniji na utakmici. U domaćem timu 24 poena Andrijane Vasović. Evo, pokušaj za 3 poena Vasović, nije bio precizan. Abramović. Za 3 poena pokušala Gabriel, nije bila precizna. Vasović skok u odbrani, Spajić. Nevena Vučković. Uz prekršaj pogađa Nevena Vučković, 6. poen, a prekršaj to 4. pravi Šona Teri. U međuvremenu i timeout za ekipu Grosuplje. Završen je minut odmora trenera Grosuplja Slavka Duščaka. Dodatno slobodno bacanje za Nevenu Vučković, 6 poena večeras, 2 od 2 sa linije penala i treći put uspešna, 7. njen poen. 4:50 do kraja utakmice. Bajrektarević. Gabriel. Ističe vreme za gošće. Pokušala je Gabriel, nije bila precizna, ali greška domaćih igračica. Prvi prekršaj Ane Ilić. Faul nad igračicom sa brojem 10 Anom Jakovinom.
Gabriel. Spajić uzima ovu loptu, prilika za brži napad domaće ekipe. Međutim, morat će se strpe domaće igračice. Spajić izgubila je loptu, a Nevena Vučković faulom zaustavlja eventualnu kontru Grosuplja. Četvrti prekršaj igračice Koraća sa brojem 4 Nevene Vučković. Gabriel. Jakovina. Spajić, odlično u odbrani. Spasojević. Vučković. Spasojević. Četvrti prekršaj Maše Gabriel. 2 slobodna bacanja za Anju Spasojević. 14:22 sa linije slobodnih bacanja večeras ekipa Koraća, 64%. Deveti poen za Anju Spasojević, izmena kod gošći. Izlazi Gerkeš, ulazi Šona Teri. 68:52. Vodi ekipa Koraća na 3 minuta 20 sekundi do kraja utakmice. Jakovina. Teri. Gabriel. Teri. Jakovina za 2. Nije pogodila. Spasojević skok u odbrani. Prvi put večeras u domaćem timu Ivana Petrović sa brojem 24. Mlada postava Koraća u završnici ove utakmice na 2:40 do kraja. 68:52. Korać već za vikend igra novi meč, gostuje ekipi Bora u prvenstvu Srbije gde ima sve pobjede u prvih 12 utakmica. A potom sledi bitan duel protiv Čelika na startu Lige 6, a Nevena Vučković postiže svoj 9. poen. 70:52, imaće priliku da poveća svoj saldo poena. A Teri je napravila 5. prekršaj, druga igračica gošći sa 5 prekršaja. Posle Kastelić i Teri mora van igre, vraća se sa brojem 22 Alina Gerkeš. Sigurno je 10. poen Nevene Vučković. 71:52. Lepo zamišljeno, loše urađeno od strane igračica Koraća, a na drugoj strani lagani poeni za
Alinu Gjerkeš, 29. njen poen. Ubedljivo najefikasnija u svojoj ekipi. 71-54, minut 25 do kraja utakmice. Lepo se oslobodila Nevena Vučković, 12. njen poen. 10 poena u nastavku utakmice, 2 u prvom poluvremenu. Ne pogađa Gabriel. Greška domaćina. Gabriel. Berektarević, pa Gjerkeš za 3, Gabriel nije bila precizna. Lopta i dalje u posjedu Grosuplja. Zupan se izborila za loptu. Trideset prvi poen Aline Gjerkeš. Deset sekundi ostalo do kraja utakmice. Nije pogodila Spajić i bit će to i konačan rezultat utakmice. Dakle, u okviru 10. kola regionalne lige košarkašice Radivoja Koraća savladale su na svom terenu Grosuplje rezultatom 73-56 i prvi deo ligaškog dela završili sa maksimalnih 10-0. Korać prenosi maksimalan broj bodova u Superligu koja startuje naredne nedelje. Prva utakmica u utorak u Beogradu. Ekipa Koraća dočekuje Čelik, a za rivale će imati još timove Kvarnera iz Rijeke i Podgoričke budućnosti. 4 od 6 najboljih ekipa plasirat će se na završni Final Four, a u večerašnjem meču Andrijana Vasović sa 24 poena najefikasniji u domaćem timu, 12 poena Nevena Vučković, po 10 Sanja Mandić i Nataša Bučevac. U ekipi Grosuplja koja je doživjela 6. poraz, 31 poen Aline Gjerkeš, 11 poena Anite Kastelić. Toliko za večeras, prijatno i doviđenja.